Privredna komora Rasinskog upravnog okruga danas organizuje prezentaciju 23. međunarodnog sajma Indagra koji će se održati u Bukureštu u Rumuniji od 31. oktobra do 4. novembra. Ovaj sajam je namenjen pre svega proizvođačima prehrambeno-poljoprivrednog sektora, ali isto tako i proizvođačima poljoprivredne mehanizacije, proizvođačima procesne opreme za prehrambeni sektor, pokretnih traka, zatim proizvodnja agrotehničkih sredstava za poljoprivredu. Sama činjenica da se sajam održava već 23. godinu za redom govori o tome, o važnosti ovog sajma i o značaju ovog sajma. Sa druge strane, na današnjem sastanku i prezentaciji govorit ćemo i o Rumuniji kao dobrom tržištu za unapređenje izvoza, budući da je Rumunija, znači, naš sused, da postoje dobri poslovni odnosi, sve su to dobra pretpostavka za unapređenje izvoza i pronalazak poslovnih partnera na ovom tržištu.